Drage moje učenice, do sad ste naučile jako puno o organiziranosti prirode, pa ćemo u tom smjeru i nastaviti. Naime, danas ćete naučiti nešto više o tvarima i njihovim svojstvima. Pa za početak otvorite svoje udžbenike na 94. stranici i promotrite crtež. Što sve vidite u parku prikazanom na crtežu? Prisjetite se žive i nežive prirode, što pripada živoj, a što neživoj prirodi. Sada malo promotrite predmete. Što sve uočavate na crtežu? Recite mi, od čega su načinjeni ti predmeti? Primjerice, od čega su napravljene ove ljestve i kućice? Zatim kantice u pješčaniku. A od čega je napravljena lopta? Ili, na primjer, ovaj biciklić. U svojem okolišu razlikujemo vodu, zrak i tlo. Ali oko nas se nalaze i predmeti koji su izradili ljudi. Predmeti mogu biti izrađeni od različitih tvari, plastike, stakla, tkanine, drva, metala, gume i sl. Kažemo da se tvari međusobno razlikuju prema svojstvima. Ta svojstva su da predmeti mogu biti hrapavi, glatki, čvrsti, mekani, rastezljivi itd. Pa vi sada promotrite sljedeće fotografije. Prva prikazuje metalni pribor za jelo, zatim sljedeća plastičnu igračku, staklenu čašu, drveni stolac, košulju od tkanine i gumenu loptu. Razmislite, kakvi su ovi predmeti? To jest, koja su njihova svojstva? A sada možete zaustaviti ovaj video kako biste prepisali u svoje bilježnice sljedeće. Naslov tvari i njihova svojstva i stavit ćete strelice ispod tvari kako biste napisali metal, plastika, staklo, drvo, tkanina i guma. To izgleda kao jedan stupac. I drugi stupac ispod svojstva: čvrsto, glatko, lomljivo, hrapavo, mekano i rastezljivo. Kada ste to napravili, možemo prijeći na radnu bilježnicu na 89., 90. i 91. stranici. Prvi zadatak kaže da promatrate predmete u svojoj učionici. S obzirom da se ne nalazimo u učionici, vi ćete promatrati predmete u svojoj kući. Istražit ćete od kojih su tvari načinjeni predmeti koje si ti odabrala. Pronaći ćeš što više predmeta načinjenih od različitih tvari i zapisati ih u tablicu. Ove fotografije će ti pomoći da se radi o predmetima načinjenim od drva, metala, plastike, stakla, gume i tkanine. Sljedeći zadatak riješit ćeš uz pomoć priloga 13 koji se nalazi na kraju tvoje radne bilježnice. Razvrstat ćeš ih na odgovarajuća mjesta u tablici. Dakle, razvrstavamo slike pod drvo, metal, staklo i plastiku, s tim da postoje još i neki predmeti koji su izrađeni od različitih materijala, pa ćeš njih staviti pri dnu ove tablice. I još jedan zadatak za tebe je da istražiš dodirom nekoliko predmeta. Nacrtat ćeš predmete koji imaju navedena svojstva, a ta svojstva su hrapavo, glatko, mekano, rastezljivo, čvrsto i sjajno. Želim ti puno uspjeha u radu.